Direktor osnovne škole Svetozar Marković u Brodarevu Šefkit Šehović, pod čijim okriljem radi izdvojeno odjeljenje u Komaranu, kaže da je sredstvima postavljena nova stolarija u učionicama i hodnicima. U školskom objektu, starom oko 100 godina, zamijenjeni su i podovi, a nedavno završeni i molerski radovi kompletnog objekta. Škola je na poklon dobila i štampač i videoprojektor, a za sve učenike izdvojenih odjeljenja u Komaranu, za Vinograđu i Potoku obezbijeđeni su po komplet školskog pribora. Izdvojeno odjeljenje u Komaranu broji 30 učenika od 1. do 8. razreda i najbrojnije izdvojeno odjeljenje na teritoriji opštine Prijepolje. Od 23 izdvojena odjeljenja u ovoj opštini, čak 9 njih radi u okviru osnovne škole Svetozar Marković. Inače, u ovoj školi posljednjih godina nije zabilježeno osipanje đaka, kao što je slučaj u ostalim osnovnim školama na teritoriji Prijepoljske opštine. Škola u Komaranu osnovana je odlukom Ministarstva prosvete Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca 1928. godine. Odlukom je precizirano da će škola imati jedno odjeljenje, a da će se nastava organizovati u zgradi Austro-Ugarske kasarne, čiji je vlasnik bila opština Komaran. Nastava je organizovana 1. decembra 1928. godine, a prvi učitelj u školi bio je Mihajlo Rmandić.